Premijer privremenih institucija u Prištini Albin Kurti izjavio je da ni Evropska unija ni SAD ne vrše pritisak da se nastavi dijalog sa Beogradom, kao i da neće biti formirana nikakva monoetnička zajednica. On je prilikom posete Prizrenu rekao da će dijalog biti nastavljen sredinom juna, prenosi Koha. Nema pritisaka, dijalog će biti principijelan, fair, u kome takozvano Kosovo nije objekat. Sa našim programom i odgovornošću predstavljaćemo Kosovo i interese Kosova, rekao je Kurti. Govoreći o zajednici srpskih opština, Kurti je rekao da na takozvanom Kosovu ne može da bude monoetničkih zajednica. Čini mi se da sam već odgovorio šta će biti sa zajednicom. To su govorile i peticija građana i tadašnje opozicione akcije, a presuda Ustavnog suda bila je poverenje. Na takozvanom Kosovu ne možemo da imamo monoetničko udruženje, pa je neophodno da integrišemo sve građane bez obzira na etničku pripadnost, a ne da stvaramo barijere koje ih dele, rekao je Kurti. Zamenik pomoćnika državnog sekretara SAD-a za evropska i evroazijska pitanja Matthew Palmer izjavio je ranije danas u Prištini da bi zajednica srpskih opština trebalo da se formira u skladu sa dogovorom Beograda i Prištine.